Tasavuf u islamu ima svoje izvore ili izvorište i on, slobodni smo reći, predstavlja samu srž islama. Ukoliko ga vodi ulema koja poznaje šerijat. Jer vidite, desile su se oscilacije u samom tasavufu i njegovom razvoju, tako da imamo tarikata koji su totalno otišli daleko od islama. Dakle, istinski tasavuf je baziran na Kur'anu i na sunnetu Božije poslanika sallallahu alejhi ve selleme, i to on predstavlja zapravo jednu posvećenost toj duhovnoj dimenziji, duhovnom uzdizanju. Zikrullahu, sjećanju na Allaha, sjećanju na smrt, na onaj svijet. Borba protiv nefsa, koji je pun strasti, prohtjeva, ovoga, onoga. Borba protiv egocentrizma, ono ja, je li tako? Ali je on opet omeđen ili uvjetovan šerijatom.